Društvo u Srbiji je duboko politizovano, a sada, po mišljenju struke, postoji šansa da politička garnitura na vlasti politizuje i pravosuđe. Brojne su primjedbe sudija i tužilaca na predložene izmene Ustava Srbije u delu koji se tiče upravo pravosuđa, a dokle se stiglo sa tim poslom, razgovaram sa Goranom Ilićem, predsjednikom Udruženja tužilaca Srbije. Gospodine Iliću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Dobar dan. Te najavljene promjene traju već mjesecima, reklo bi se, i ta priča između ti disonantni tonovi na relaciji struka i Ministarstvo pravde nikako da se stišaju. Ima li nade da se nešto tu reši po tom pitanju ili je to igra gluvih telefona? U ovom trenutku bojim se da je to igra gluvih telefona. I tako će, verujem, biti dogod ne stigne mišljenje Venecijanske komisije. Kao što znate, naše Ministarstvo pravde je prosledilo nacrt amandmana Venecijanskoj komisiji. Da. Venecijanska komisija bi trebala krajem juna mjeseca da je usvoji mišljenje podom tih amandmana. Mi duboko verujemo da će mišljenje Venecijanske komisije biti negativno. Kad to kažem, mislim da će on imati primjedbe na veliki broj odredaba, odnosno amandmana Ministarstva pravde. I ako tako bude, onda se može očekivati, ako bude naravno spremnosti na strani Ministarstva pravde, drugi krug ustavne debate i tom prilikom naravno bismo mogli da dođemo do nekih boljih i kvalitetnih rešenja. Da. Ali u svim tim razgovorima sa Ministarstvom pravde neki njihov argument je bio da su oni u početku dobili pozitivno mišljenje Venecijanske komisije. To nije tačno. Dakle, u proces izrade amandmana, mada meni nije jasno kako, prema rečima zvaničnika Ministarstva pravde, bio je uključen bivši član Venecijanske komisije, Mr. James Hamilton. Međutim, mi ne znamo kakva je njegova uloga bila, niti znamo bilo šta o tome, u smislu da li se on saglasio sa tekstom koji je potom objavljen kao radni tekst Ministarstva pravde, a potom kao nacrt teksta. O čemu je u suštini reč? Procedura davanja mišljenja ne ide tako kako je objašnjavano našoj javnosti. Naime, pošto Ministarstvo pravde sačini nacrt, on se prosleđuje Venecijanskoj komisiji, grupa eksperata, članova Venecijanske komisije, dođe, poseti zemlju, obavi razgovore sa relevantnim subjektima i nakon toga Venecijanska komisija u plenarnom sastavu usvoji mišljenje. Dakle, to je ono što će biti smrtni skok za čitavu debatu i ukoliko bude onako kako mi iz Udruženja tužilaca očekujemo, a moram da vam kažem da nisu samo strukovne organizacije bile protiv teksta amandmana, drugim rečima nisu samo one imale negativno mišljenje, o tome se negativno izjasnio Visoki savet sudstva, Vrhovni kasacioni sud, Državno veće tužilaca, veliki broj profesora ustavnog prava, različite političke provenijencije. Tako da kad sve to dodate i oduzmete, opet govorim o sopstvenom uverenju, ja sam skoro siguran da će mišljenje, odnosno stavovi Venecijanske komisije u pogledu pojedinih amandmana biti sasvim negativni. A mogu i da objasnim ako je to poželjno, zbog čega tako, mislim. Ja sam baš htio da vas pitam, koji su glavni problemi na šta struka ukazuje zapravo? Šta je problem u svim tim predloženim amandmanima? Ja ne bih ovog puta toliko o tome šta mi smatramo da je problem. Ja bih pre svega rekao par reći o tome u kojoj meri je nacrt Ministarstva pravde protivan prethodnim mišljenjima Venecijanske komisije, barem kada je u pitanju javno tužilaštvo. Evo, podsjetit ću vas. 2007. nakon usvajanja važećeg ustava iz 2006. godine, Venecijanska komisija izdala svoje mišljenje o ustavu i u tom mišljenju analizirala tekst koji se odnosi na javno tužilaštvo i otprilike su rekli dve osnovne primjedbe. Jedna je da je loše to što javne tužioce bira Narodna skupština, da je to osnov za neopravdanu politizaciju pravosuđa i da je loše to što je predviđeno da javni tužioci za svoje, znači starešine tužilaštva, za svoj rad odgovaraju Narodnoj skupštini. I sad, reklo bi se, ako hoćemo depolitizaciju i hoćemo popravljanje položaja javnog tužilaštva,
te primedbe ćemo otkloniti. Tako je. Ali to se nije desilo. Nego je predlog? Predlog takođe da javne tužioce prostom većinom bira Narodna skupština, sve javne tužioce, uključujući i vrhovnog tužioca, i takođe je predviđeno da javni tužioci za svoj rad odgovaraju višem tužiocu, odnosno Narodnoj skupštini, što je, da kažem, uslov i po mišljenju Venecijanske komisije za dodatnu politizaciju pravosuđa. Kako rešiti taj problem? Koji je vaš predlog? Ali pre nego što kažem šta, kakav je naš predlog, mogu bi da kažem još nekoliko stvari. Recimo, Venecijanska komisija govori o tome da je neophodno, dajući mišljenje za Bosnu i Hercegovinu, za njihov tužilački sudski savjet, da je neophodno da članovi savjeta imaju imunitet. Znate, da kad diskutuju o nekom pitanju, da ne mogu da budu zbog reči izgovorene na sednici savjeta, da budu pozvani na odgovornost. Takva odredba, znači o imunitetu krivično-pravnom, odnosno krivično-procesnom imunitetu javnih tužilaca koji su članovi savjeta, se nije našao u tekstu Ministarstva pravde, već su oni ukinuli imunitet. Što je osnov takođe za samostalnost tog tela. Takođe, treba reći da se zadržava ta stroga hijerarhijska struktura u tužilaštvu. Javni tužilac je starešina tužilaštva, zamenici su oni koji postupaju u konkretnim predmetima, što je jedan, da kažem, potpuno prevaziđeni sovjetski model organizacije tužilaštva. On je napušten u svim bivšim, izuzev Hrvatske, svim bivšim jugoslovenskim zemljama i uopšte u istočno-evropskim zemljama. Međutim, iz nekog razloga se ta stroga hijerarhija i centralizacija po svaku cenu pokušava zadržati kod nas. I pravo je pitanje zbog čega? Zbog čega? Zato što kad imate strogu hijerarhiju, pritiskom na jedno dugme na vrhu sistema, vi kontrolišete ceo sistem. I tu nema nezavisnosti više. I tako je. Znači, ako neko drugačije misli na dnu te lestvice, recimo tužilac u Vladičinom Hanu, on ništa neće moći da uradi ukoliko vlast kontroliše onoga koja je na vrhu, a to je budući vrhovni tužilac Srbije. A budući da s njega na predlog Visokog saveta tužilaca, u kome manjinu predstavljaju tužioci, a većinu predstavnici Narodne skupštine, znači imate predstavnike u većini Narodne skupštine koji ga predlažu, a bira ga skupština prostom većinom, onda je jasno da kad kontrolišete vrhovnog tužioca, onda ćete kontrolisati sve druge tužioce, ali za svaki slučaj naša vlast se i Ministarstvo pravde odlučilo da kroz način izbora i drugih tužilaca čitavu organizaciju stavi pod kontrol. Kontroliši njih. A to konkretno za građane znači, osim što im je politizacija čitavog tužilaštva, znači i nejednakost, ili tako, pazite, za sve? Pazite, kad se u Srbiji kaže nezavisnost ili samostalnost tužilaštva, jedan broj građana smatra da to znači da sudije, odnosno tužioci, mogu da postupaju kako im padne na pamet, da mogu da budu neodgovorne i tako dalje. Ne. Samo sudija koji je nezavistan i tužilac koji je samostalan može potom da odgovara za svoj rad, jer je odluka njegova. Da. Sudi i tužioci, koji, a ima i takvih, koji postupaju po nalozima politike, oni za svoj rad ne odgovaraju niti profesionalno, niti krivično pravno, ako postoji takva osnov za takvu odgovornost, iz prostog razloga jer politika štiti njihove postupke. Znači imamo toga i danas? Ja više govorim o tome na nivou fenomena. Ja ne mogu da tvrdim da je neko izvršio neko krivično delo ili nije. Ja govorim prosto o tome da dogod tužioce bira politika, oni će biti pod kontrolom politike. Jasno. I onda je malo verovatno da će taj takav tužilac moći da sprovede efektivnu istragu protiv političara koji pripada garnituri koja je njega izabrala. Tako je. Često sam taj primer navodio. Evo, to bi bilo, kako se zove vaš glavni urednik? Predrag Blagojević. E, kao kad biste vi organizovali intervju u ovoj vašoj medijskoj kući protiv svog glavnog urednika. To je prosto nelogično. I niz stvari biste imali kao prepreku da to sprovedete. Jasno. E, tako je i nelogično da tužilac koga bira politika
ima kapacitet da sprovodi istragu protiv te i takve politike. Jasno, ali ako pogledamo malo u prošlost i vidimo šta se, na primjer, dešavalo sa drugim nezavisnim institucijama, kao što je zaštitnik građana, evo sada vidimo kroz šta prolazi poverenik za zaštitu informacije od javnog značaja, amandmani na izmene ove ustava koje se tiču pravosuđa, da li možemo da steknemo neki zaključak da aktualna politička garnitura možda ne želi nezavisne institucije? Da vam kažem, nezavisne institucije, ne samo da ne želi aktualna politička garnitura, nego i one koje su njoj prethodile. U prirodi je politike da želi, pogotovo na ovim prostorima, da želi da kontroliše sve sfere javnog i državnog života. E sad, upravo zbog toga način izbora tih institucija, garancije njihove samostalnosti i nezavisnosti mogu da budu brana od pokušaja da se sve kontroliše. Međutim, kao što vidite, veoma često mi u tom normativnom smislu, predlaganjem novih zakona, evo sad izmene Ustava, umjesto da krenemo napred, mi idemo unazad. Ali samo struka može da se izbori za to? Pa, sad je to pitanje, da vam kažem, da li struka ima dovoljno kapaciteta da se izbori sa takvim stvarima i takvim trendom, ali ono što je važno je reći da nijedno društvo, pa ni Srbija, ne može da ide napred ukoliko nema nezavisnog pravosuđa. Pazite, tako je. Nezavisno pravosuđe je osnov za investicije. Umjesto da ova ili neka prethodna vlast, da kažem, vuče za rukav investitore, ono treba da stvori državni i društveni ambijent u kome će biti poželjno da se investira. Kako oni vole da kažu, da stvore klimu tako za dolazak klima. Investitora. Takva klima se samo i jedino stvaranjem nezavisnog i samim tim odgovornog pravosuđa. Ja moram da kažem, kad već o tome govorimo, da postoje i sudije i tužioci koji možda ne zaslužuju da budu nosioci pravosudnih funkcija. Ali da biste, da kažem, tu stvar doveli do kraja, vi najpre morate uspostaviti jasna pravila prilikom izbora. Znači da nema da profesionalni i stvarni kriterijumi imaju odlučujući uticaj na izbora, ne politički, dobre konekcije i tako dalje, prijateljstva. Jer kad imate te jasne i precizne kriterijume, onda i jasno i precizno možete da uspostavite odgovor. Jasno. A da takva situacija trenutno nije, govori možda i ocena Evropske unije u posljednjem izveštaju, koja kaže da je vladavina prava na niskom nivou. Dakle, mediji su dobili nov progres, nema napretka, a vladavina prava je dobila također nisko. Vladavina prava je vrlo negativno ocenjena. Kada je u pitanju tužilaštvo, negativno su ocenjena takozvana diskreciona ovlašćenja starešina tužilaštava. Jer se smatra to da velika diskrecija šefova u tužilaštvima utiče na samostalnost tužilaštva. Loše su ocenjene tužilaštvo za ratne zločine i tužilaštvo za organizovani kriminal, njihove aktivnosti. Pohvaljeno je, mogu da kažem uslovno, ali to možda i nije pravo mesto i prava prilika, kažem, jedna nova institucija, poverenik za samostalnost javnog tužilaštva. Eto, igrom slučaja, trenutno ja obavljam tu dužnost. To je jedna dužnost, nije funkcija, koja omogućava da se reaguje u slučajevima kada postoji ugrožavanje samostalnosti javnog tužilaštva, kako spolja, tako i iznutra. Znači, od samih tužilaca ili od eksternih faktora, biznismena, interesnih grupa itd. Eto, to bi bila neka opšta slika. U jednoj meri su iznate primjedbe na rad Državnog veća tužilaca, ali također je ukazano na neko poboljšanje u pogledu transparentnosti postupka izbora. A da li bi možda eventualni uticaj na tužilaštvo bio i preko ove čuvene tužilačke istrage koju zapravo sprovodi policija? I mi imamo sad i na terenu, posebno možda ovdje kod nas na lokalu, da tu obično policija za taj, ako tužilaštvo da nalog za istragu, da toga nema u slučaju ako su to, kao što ste rekli, političar ili neki viđeni. To ste potpuno u pravu. Naime, u sistemima gdje imate takozvanu tužilačku istragu, sasvim je logično da tužilac rukovodi policijom. Međutim, kod nas se to nije desilo. Tužilac, policajac, pre svega pripadnici kriminalističke policije, za svoj rad odgovaraju
starešinom unutar policijskog sistema, da, a rade za tužioca. Tako je. I, pazite, u redovnom toku stvari tu nema problema. Međutim, kad se dese ti osetljivi predmeti, politički profilisani predmeti, naravno je da možete da očekujete da će inspektor koji postupa u konkretnom predmetu postupiti po nalogu svog starešina, ne tužioca, budući da starešina, od starešine zavisi njegovo napredovanje, uslovi pod kojima radi i tako dalje. Znači, tužilac rukovodi policijom, ali nema niti personalnu vlast, niti disciplinsku nad policijom. I to je veliki problem. I sad u tom sistemu, naravno da pod navodnicima policija otkazuje poslušnost tužiocima. To se, kao što rekoh, dešava u malom broju slučajeva. Ali u važnim slučajevima i koji ozbiljno podrivaju poverenje javnosti u rad kako tužilaštva, tako policije, jer neretko javnost ima utisak da je to nekakav ping-pong između tužilaštva, kao tužilac poslao zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja, policija mu nije odgovorila ili je odgovorila neadekvatno i tako dalje. I tu dođemo do nekog jaza i neke rupe. Tako je, ali onda kažem istorijski posmatrano, a aktuelno, vlasti u Srbiji ne žele da se odreknu kontrolom nad policijom, jer znaju da svi ti, da kažem, važni predmeti najpre i najefikasnije mogu da se uguše, da nestanu, ukoliko imaju kontrolu nad policijom. Jasno. A zbog toga imamo i slučaj, na primjer, da javnost o nekim istragama obaveštava pre svega policija, pa imamo sad slučaj i ministra policije, pa i predsjednika, a ne tužilac koji... To je posebno nelogično, da o, da kažem, toku istrage ili predistražnog postupka kojim rukovodi tužilac, javnost obaveštava neko drugi. Ne samo da je nelogično, nego je i suprotno zakonu da to čini ministar policije posebno, kada se ima u vidu da po našem zakonu o policiji, ministar policije po redovnom toku stvari nema ni saznanje o toku istrage. Jer policija, direkcija policije ima operativnu samostalnost unutar policijskog sistema i ministar policije samo obaveštava ukoliko postoje pritužbe na rad policajca. Po redovnom toku stvari oni ne bi trebao da zna šta se dešava kao politička ličnost, šta se dešava unutar organizacije u profesionalnom smislu. Međutim, kao što rekoh, u Srbiji postoji duga tradicija konferencija za štampu Ministarstva unutrašnjih poslova i do dana današnjeg nije se sa tim prestalo. Ako se vratimo malo opet u prošlost, 2006. kad je rađena ta nacionalna strategija reforme pravosuđa, Evropska unija je imala određene kritike. Da. O tome ste i vi govorili na početku našeg razgovora. I vidimo da se ništa nije usvojilo do danas, niti se ništa promenilo od toga. Da li onda ima svrhe uopšte boriti se i uopšte tražiti neke promene? Vi ste dobro to rekli. Pomenuli ste sad nacionalnu strategiju za reformu pravosuđa. To je jedan od temeljnih dokumenata kojim se uspostavlja okvir budućih izmena u pravosuđu. I postoji jedan drugi dokument, to je akcioni plan za poglavlje 23. Uh-huh. To su temeljne dokumente i njih je usvojila ne vlada premijerke Brnabić, već prethodna vlada kojom je predsedavao Aleksandar Vučić. I šta se desilo? Ta vlada usvojila ovaj dokument i tu je recimo u tom dokumentu regla da politiku treba isključiti iz procesa izbora tužilaca. Naknadna vlada usvaja amandmane, nacrt amandmana i potpuno menja, da kažem, principe sadržane u prethodnom temeljnom dokumentu, akcionom planu, i kaže sve tužioce će birati politika, čitaj Narodna skupština. Ili u tom prethodnom dokumentu, akcionom planu, se kaže da će najmanje polovina tužilaca biti u Visokom savetu tužilačkom i da će njih birati kolege između sebe. Onda naknadna vlada usvoji nacrt amandmana, prosledi Venecijansku komisiju u kome u tom tekstu se predviđa da samo 4 od 11 članova, znači manjinu, tužilaca biraju sami tužioci u Visokom savetu tužilaca, dok sve ostale posredno ili neposredno bira parlament. I onda... Imao politizaciju. Ne samo to, nego prosto imate utisak. Ja sam u jednoj debati rekao, čini mi se da je kao ministarka Kuburović protiv ministra Selakovića ili obrnuto. Mm. Ne znam o čemu se radi. Iako su, da kažem, pripadaju istoj političkoj garnituri, ali uz to
bez obzira na promene u, da kažem, u političkoj, čak i kada se desila promena u političkom garnituri, logično bi bilo da se sledi neki osnovni kurs državne politike. Jasno. Međutim, kod nas... Pošto smo došli do samog kraja, samo, evo, šta je rješenje koje predlaže udruženje tužilaca, šta bi bilo idealno po vama da se oko, kod tih amandmana promeni, da bi sve bilo kako treba, izbegli politizaciju? Teško je reći u jednoj rečenici, zato što ima mnogo toga čime mi nismo zadovoljni, ali mi najpre smatramo da treba uspostaviti moderno tužilaštvo, napustiti tu, da kažem, logiku sovjetske prokurature nakon Drugog svjetskog rata. U tom sistemu bi svaki tužilac odgovarao za svoj rad, istovremeno bio nezavistan. Mi predlažemo da većinu tužilaca u tom tužilačkom savetu, većinu članova u tom tužilačkom savetu čine sami tužioci. Takođe smatramo da treba uspostaviti neke druge garancije nezavisnosti da bi ljudi slobodno i bez straha po svoju profesionalnu budućnost mogli da rade sve slučajeve, pa čak i one koji su najosjetljiviji i koji doprinose, da kažem, vladavini prava. Jer, pazite, samo tako mi možemo da obezbedimo atmosferu u kojem nema zaštićenih, u kojoj nema onih koji su izvan domašaja zakona i samo tako možemo da obezbedimo da svako ko je izvršio delo, bez obzira na to kakvu će kaznu da dobije, da će biti izložen krivičnom progonu i da će biti osuđen za krivično delo. Jer sva istraživanja koja govore o tom kriminalu belog okovratnika, pre svega o tome pričamo, o korupciji, govore o tome da motivacija ljudi da vrše ta krivična dela nije u strahu od neke odmazde, stroge kazne, da, nego u strahu od toga da će izvesno biti izloženi krivičnom progonu. Znači, ako obezbedimo izvesnost kažnjavanja za sva krivična dela, posebno krivična dela korupcije, to je put da ljude demotivišemo da čine takva dela. Hvala vam na gostovanju. Prijetno. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stanković.